Univerzitetu u Novom Sadu je dobio zgradu koja mu po svim pravilima pripada. Pripada kao univerzitetu koji je dostojan poštovanja, univerzitetu koji ne pripada samo Vojvodini, nego pripada prvo čitavoj državi Republike Srbije. Ne zaboravimo, Univerzitet u Novom Sadu ima istureno odeljenje i jako značajno obrazovanje jedne posebne grupe naših građana, ekonomski fakultet sa odeljenjem u Bujanovcu, gde se izvodi nastava, na dvojezična nastava na srpskom i albanskom jeziku, što je poseban imperativ ovog univerziteta. Univerzitet u Novom Sadu pripada i razvijenom svetu po svim parametrima. Naš zadatak je da nastavimo stimulaciju ovog razvoja ovog univerziteta.